klimatske promene su laž. Klimatske krize nema. Zapadnjaci su izmislili priču o klimatskim promenama. Ovo su česti komentari na mrežama kada god se pomenu zaštita životne sredine i klimatske promene. Ipak, naučnici kroz svoje studije iznova i iznova dokazuju da su ove tvrdnje apsolutno netačne, kao i da ima dovoljno razloga za brigu, ali i konkretne akcije. Da krenemo od početka. Za samo 140 godina prosečna temperatura Zemlje porasla je za 1 stepen. Predviđanja su da bi do kraja veka mogla da poraste još najmanje 2. Zamislite da konstantno imate temperaturu 38 sa 5 umesto 36 sa 5. E, pa vrlo slično bi se osjećala i naša planeta. Toplotni talas i podizanje nivoa mora, oluje, šumski požari, zagađenje vazduha, ugrožen biljni i životinski svet tek su neke od posledica klimatskih promena, tvrde naučnici. Iako ima nevernih toma koji tvrde da, citiram, lažna klimatska kriza planetu vodi u propast, nauka nam iznova nudi drugačija mišljenja, da kažem stručna. A šta su predviđanja? Pa, ako se ne preduzmu ozbiljni koraci, tek nas očekuju ekstremne vremenske prilike. One bi dovele do izumiranja vrsta, brojni veliki priobalni gradovi bili bi pod vodom, pretila bi nestašica vode i hrane, migracije. A i ako se zagrevanje zadrži na 2 stepena, predviđa se da će mnogi insekti, biljke i neke životinje ostati bez više od polovine svojih staništa. Ipak, ima i još gorih predviđanja. Globalna prosečna temperatura na Zemlji porašće za dodatnih 4 stepena tokom 21. veka ako nivoi gasova staklene bašte nastave da rastu ovim tempom, upozorava nauka. A kako to utiče na ljude? Pa, Evropska agencija za životnu sredinu iznela je podatak da je u poslednjih 40 godina skoro 140.000 ljudi u Evropskoj uniji izgubilo život zbog ekstremnih vremenskih prilika i događaja do kojih su dovele upravo klimatske promene. A kako se Evropa bori sa ovim problemom? U junu 2021. Savet Evropske unije usvojio je Evropski zakon o klimi. Prema tom zakonu, zemlje Evropske unije moraju da smanje emisiju gasova staklene bašte za najmanje 55% do 2030. godine. Cilj je i da Evropsku uniju učine klimatsko neutralnom do 2050. godine. Dakle, rešenja su na vidiku, a već danas je minut do 12 da krenemo sa promenama.